Višeminutni aplauz i ovacije koje su na kraju predstave dobile glumice Ljiljana Stjepanović i Elizabeta Đorevska, ali i orkestar pozorišta na Terazijama, dovoljno govori kakva je bila i kako je prošla kod publike sinoćna predstava Dva mirisa ruže u Kulturnom centru Opovo. Glumce, muzičare i tehničare pre predstave primili su predsednik opštine dr. Zoran Tasić i direktorka Opštinske narodne biblioteke Opovo Katarina Nikolić-Ravić i tom prilikom se razgovaralo o kulturnoj sceni u Opovu. Ljiljana Stjepanović po drugi put nastupa na bini Kulturnog centra Opovo, a prvi put je to bilo 24. maja prošle godine sa predstavom Veliki talas. Hvala Bogu da sam došla malo ranije, pa sam imala priliku da vidim i ovu predivnu decu koja su se trkala danas ovde. Vrlo sam srećna što vi organizujete takva neka dešavanja i da vam nikad nije dosadno, a pogotovo sam srećna što ste doveli Dva mirisa ruže u Opovo i sigurna sam da nećete biti razočarani jer ova predstava živi već 17,5 godina. Znači, jedino što smo mi malo ostarili, pogotovo ja, za razliku od koleginice, ali ja to nadoknađujem nekim privatnim fazonima, tako da sigurno sam da će publika biti zadovoljna. Prvakinje pozorišta na Terazijama Ljiljana Stjepanović i Elizabeta Đorevska, vođene superiornom rediteljskom koncepcijom Slavenka Saletovića i potpomognute muzikom marijača orkestra pozorišta na Terazijama, čine ovu pozorišnu magiju mogućom, a publici daruju ono što nam je danas svima tako užasno potrebno, zdrav i isceljujući smeh.